meso, 250 grama, solimo, papar, češnjak u prahu. Promiješamo. Uzmemo jedno lisnato, zarežemo, stavimo meso, zatim rajčicu, i umak po želji. I sada ga zamotamo. Prvo preklopimo meso. Zatim rajčicu. I na kraju umak. Gljivicom zatvorimo rubove. Namažemo jajem. I dodajemo sezam. I stavljamo u pećnicu. Nakon 25 minuta na 250 stupnjeva listić nam je gotovo. U opisu videa možete pronaći nutritivnu tablicu i popis namirnica. Like, share, subscribe i vidimo se u sljedećem videu.